Visoka tehnička škola strukovnih studija od ove jeseni upisuje 16 studenata na novo akreditovane master strukovne studije i informacione tehnologije. Iz ove obrazovne ustanove poručuju da je nakon više od godinu dana proces akreditacije uspešno okončan te da su od osnivača pokrajine dobili dozvolu za rad i upis studenata. Na taj način u ovoj oblasti koja je trenutno izuzetno popularna i s druge strane izuzetno zahtevna i potrebna zbog toga što se sve više usluga oslanja na informacione tehnologije, vreme je bilo da i našu obuku, odnosno naše obrazovanje podignemo na malo viši nivo i da ponudimo studentima u Subotici i mogućnost studiranja na drugom stepenu visokog obrazovanja. Sam studijski program je rezultat jednog međunarodnog projekta koji je sada pri kraju. Nedostatak visoko kvalifikovanog kadra iz oblasti informacionih tehnologija, zahtevi kompanije, sve to dovelo do podizanja nivoa studija na viši nivo, poručuju iz rukovodstva Visoke tehničke škole. Sam plan, odnosno studijski program je koncipiran tako da pokriva različite sfere informatike, odnosno informacionih tehnologija, i možemo reći da skoro svaki od tih predmeta u manjoj ili u većoj meri posjeduje neki aspekt informacione bezbednosti. Znači, tu sada govorimo o realizaciji softvera, hajderskih sistema, integrisanih sistema, baza podataka, mašinskog učenja, veštačke inteligencije, računarstva u oblaku i razvoju videoigara. Konkurs za upis na novi program već je raspisan, a od sledeće nedelje moguće su i prijave dok nastava počinje 4. oktobra.